Promenljivo i toplije vreme od uobičajenog za ovaj deo decembra obeležilo je proteklu sedmicu. Minimalne jutarnje temperature bile su od -5 do 11, a maksimalne dnevne od 2 do 20 stepeni. Pri tlu je početkom i krajem perioda bilo slabih do umerenih prizemnih mrazeva koji nisu imali negativan uticaj na ozime useve. Optimalni temperaturni uslovi i dobar dotok padavina u jesenjem periodu omogućavali su kvalitetno ukorenjivanje bokorenja ozimih useva i pripremu za predstojeće mirovanje vegetacije. Povoljni vremenski uslovi omogućavali su zimsku obradu zemljišta. Tokom proteklih dana uočeno je prisustvo krilatih i beskrilnih formi lisnih vaši. Takođe, pregledom useva ozime pšenice na parcelama gde je bila redukovana predsetvena obrada, registruje se prisustvo aktivnih rupa od glodara, poljskog miša i poljske voluharice. U pogledu biljnih bolesti na usevima ječma su prisutni simptomi mrežaste i sočivaste pegavosti lista, navedeno je u redovnom sedmodnevnom biltenu Republičkog hidrometeorološkog zavoda Srbije.